Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine u zajedničkoj službenoj posjeti Briselu o prioritetima izmišljanja Evropske komisije i napretku na putu ka Evropskoj uniji. 14 osoba preminulo, 225 zaraženo koronavirusom danas u Bosni i Hercegovini. Najteža epidemiološka slika je u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. U danu kada je ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio da Bjelorusija trpi vanjski pritisak bez presedana, Velika Britanija uvela sankcije bjeloruskom predsjedniku Aleksandru Lukašenku. Gledate treći dnevnik. Nakon duge pauze, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine zajedno su otputovali u službenu posjetu Briselu. Džaferović, Dodik i Komšić će sa evropskim zvaničnicima razgovarati o evropskom putu naše zemlje, odnosno ispunjavanju prioriteta izmišljanja Evropske komisije o kandidatskom statusu za članstvo u Evropskoj uniji, pokušaju ubrzavanja početka pregovora za sticanje kandidatskog statusa u Evropskoj uniji, cilj je ove službene posjete. Domaćin našoj delegaciji je šef evropske diplomatije, a članovi predsjedništva trebali bi se sastati i sa predsjednikom Evropskog parlamenta i Evropskim komesarom za proširenje. Jesmo li uradili dovoljno i jesmo li mogli više? Taj neki ograničeni napredak koji mi jesmo definitivno napravili kao država u provođenju ovih 14 prioriteta Evropske komisije postoji. Da li je on razlog za zadovoljstvo? Ja mislim da je moglo više. Uoči odlaska u Brisel, predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović naglasio je važnost ove službene posjete u koju je predsjedništvo kao kolektivni šef države krenulo u punom sastavu. Cilj je Evropskoj uniji dati garanciju da će naša zemlja intenzivnije raditi na ispunjavanju uslova za kandidatski status. Vjerujem da bi nakon toga mogli da očekujemo i kandidatski status za Bosnu i Hercegovinu, kažem, do konca ove ili najkasnije na proljeće iduće godine, ali sve zavisi od nas u Bosni i Hercegovini. Željko Komšić podsjetio je da nas očekuje, uslovno rečeno, lakši dio posla koji između ostalog podrazumijeva donošenje novog zakona o javnim nabavkama, izmjene zakona o VSTV-u, reforme javne uprave, ali da ćemo se na evropskom putu morati uhvatiti u koštac sa težim političkim problemima poput ozbiljne izmjene izbornog zakona, pa čak i ustava, s ciljem implementacije presuda Evropskog suda za ljudska prava. Sve što ono što uradio visoki predstavnik, uradio je na štetu Dejtonskog sporazuma i nije dozvolio da se afirmišu faktori u Bosni i Hercegovini strane, kako je rečeno u Dejtonu. Znači svaka promjena u Dejtonu je moguća isključivo samo ako se dogovore dvije strane, a dvije strane su Republika Srpska i Federacija. Nakon ove, članove predsjedništva Bosne i Hercegovine 9. oktobra očekuje još jedna zajednička posjeta sjedištu Evropske unije u Briselu, kada će se susresti sa predsjednikom Evropskog vijeća Charlesom Michelom. Građanska inicijativa Klub 100+, koju čini 131 građanin i prijatelj Bosne i Hercegovine iz 27 zemalja, uputila je otvoreno pismo predsjedniku Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine Željku Bakalaru, u kojem traži od CIK-a da produži rok za pristizanje pošte na 3 sedmice od dana održavanja izbora. Razlog tome je činjenica da je zbog COVID-19 širom svijeta trenutno otežan poštanski saobraćaj, a sa nekim zemljama čak u prekidu. Prema pravilniku o provođenju izbora koji je važio na posljednjim izborima 2018. godine, rok za prijem glasova putem pošte bio je 2 dana od dana održavanja izbora. U ovakvim okolnostima to je neizvodivo, pogotovo kada se ima u vidu da je tek počelo štampanje glasačkih listića, te da, prema njihovim informacijama, još nije potvrđena prijava 40.000 registriranih glasača iz dijaspore, navodi se u pismu. U danu kada je ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio da Bjelorusija trpi vanjski pritisak bez presedana, Velika Britanija je uvela sankcije bjeloruskom predsjedniku Aleksandru Lukašenku. U prijestolnici Litvanije francuski predsjednik Emmanuel Macron se sastao sa liderkom bjeloruske opozicije Svetlanom Tihanovskajom. Velika Britanija je uvela sankcije predsjedniku Belorusije Aleksandru Lukašenku, njegovom sinu i još šestorici visokih vladinih zvaničnika nakon spornih predsjedničkih izbora i suzbijanja demonstracija u Bjelorusiji. U Londonu je saopćeno da su sankcije uvedene kao dio koordiniranog pristupa sa Kanadom u stežnju da budu podržane demokratske vrijednosti i izvršen pritisak na one koji su odgovorni za represiju.
Mjere uključuju zabranu putovanja i zamrzavanje imovine za 8 osoba iz bjeloruske vlade, uključujući Lukašenka, njegovog sina Viktora i šefa predsjedničke administracije Igora Sergenka. Kanada je uvela slične sankcije. Za to vrijeme ruski predsjednik Vladimir Putin osudio je vanjski pritisak bez presedana na Bjelorusiju, obraćajući se učesnicima rusko-bjeloruskog foruma. Usred jedne teške situacije u Bjelorusiji, uključujući i neviđeni pritisak izvana nakon predsjedničkih izbora, želim ponovo istaći da odnosi između Bjelorusije i Rusije nisu ugroženi ni vremenom ni nagađanjima. Oni imaju čvrstu osnovu. Nedaleko od Moskve, u litvanskom Viljnusu, predsjednik Francuske Emmanuel Macron je obećao da će pomoći u posredovanju u političkoj krizi u Bjelorusiji tokom sastanka sa opozicionom liderkom te zemlje Svjetlanom Tihanovskajom. Mi, mislim cijela Evropska unija, ne priznajemo izbor gospodina Lukašenka. Šta treba da se uradi? Evropa djeluje, vrši pritisak i u narednim danima, u narednim sedmicama. Mi ćemo usvojiti listu sankcija i tako utjecati na režim za koji se nadamo da se završava. Želimo da pozovemo Bjelorusiju da pristane da OSC bude posrednik. Rekao nam je da je ovo vrijeme izuzetno važno jer mnogi ljudi pate zbog ovog režima, previše ljudi je u zatvorima i on će uraditi sve kako bi pomogao puštanju svih političkih zatvorenika. Bjelorusiju potresaju protesti od početka augusta poslije ponovnog izbora predsjednika Aleksandra Lukašenka koji vlada zemljom od 1994. godine. Bisera Turković, ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, danas je u Novom Gradu sa predstavnicima lokalne vlasti i nevladinog sektora razgovarala o namjeri Hrvatske da u Dvoru na Uni gradi odlagalište nuklearnog i medicinskog otpada na lokaciji Trgovska gora Čerkezovac. Ovo je problem koji podjednako zabrinjava oba entiteta, zbog čega je konsenzus postignut i na državnom nivou, a to je iskrstiti sve mehanizme da gradnja odlagališta bude spriječena. S obzirom na to da Sabor Republike Hrvatske još nije donio konačnu odluku, BiH će iskoristiti sve mehanizme da bi gradnja odlagališta bila spriječena jer bi ugrozila život u Pounju. Radi se o tom da je Hrvatska krajnje ozbiljna u svojoj namjeri da Trgovsku goru pretvori u deponiju radioaktivnog otpada. Trgovska gora se predviđa za odlaganje medicinskog otpada i kompletnog institucionalnog otpada iz čitave Hrvatske. Zato je jako važno da budemo istrajni. Za pregovore sa Hrvatskom potrebne su novije i obimnije analize, zaključeno je na sastanku. Formirat će se ekspertni tim od 22 člana kojeg će činiti stručnjaci iz BiH i iz inozemstva, ali i predstavnici lokalnih zajednica i nevladinog sektora koji već 20 godina ukazuju na to da bi izgradnja ovog odlagališta ugrozila živote 300.000 stanovnika Unskog sliva. Tim će imati zadatak seriozno i detaljno ispitati sve moguće utjecaje izgradnje odlagališta. Da se zna opseg rada, radni zadaci i da se vrši koordinacija odnosno da se uzme u obzir mišljenje lokalnih snaga koje su direktno i najviše efektirane sa eventualnom takvom izgradnjom. Ukoliko ne mognemo završiti jednim diplomatskim putem i doći do kvalitetnog rješenja za Bosnu i Hercegovinu, sigurno ne smijemo bježati od ili arbitraže ili rješavanjem putem jednog sudskog procesa. Na jučerašnjem sastanku u Zagrebu dogovoren je skori bilateralni sastanak svih članova Vlade Republike Hrvatske i Vijeće ministara BiH, na kojem će se razgovarati o zajedničkim pitanjima, među kojima je svakako i Trgovska gora. Ministar prometa i saobraćaja Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović u Zagrebu je potpisao sporazum o održavanju i rekonstrukciji 10 cestovnih mostova na državnoj granici sa Hrvatskom. Sporazum je potpisao sa ministrom mora, saobraćaja i infrastrukture Republike Hrvatske Olegom Butkovićem. Naglašeno je da će mreža autocesta Bosne i Hercegovine ovako biti bolje povezana sa evropskom, kao i da neće biti financijskog tereta ni za jednu stranu. Delegacije ovih ministarstava održale su i sastanak o unapređenju bilateralnih odnosa i regionalne saradnje sa posebnim osvrtom na izgradnju mostova. Samom rekonstrukcijom mi podižemo nivo operativne sposobnosti samih mostova, tako da ti mostovi koji u prethodnom periodu nisu održavani, dovodimo ih u jednu operativnu i radnu sposobnost da preko njih može da se odvija
nesmetan, siguran promet kako robe, tako i putnika. Nakon današnjeg sporazuma formirat će se jedno zajedničko tijelo koje će ići operativno u provedbu svih odredbi ovog sporazuma, konkretno iće u obnovu svih tih mostova jedan po jedan. U posljednja 24 sata u našoj zemlji registrirano je 225 novozaraženih osoba COVID-19 te 14 smrtnih slučajeva. U federaciji prijavljeni su rezultati testiranja 1750 uzoraka, od kojih je 155 pozitivnih, a novi slučajevi registrirani su u svim kantonima. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno je 9 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 560 laboratorijskih uzoraka, registrirano je 70 novih slučajeva zaraze i 5 smrtnih slučajeva. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske počeo je nadzor nad sezonskom gripom, te su dodatni oprez i odgovornost, kažu, neophodni. U Brčko distriktu BiH danas bez novih slučajeva zaraze. Hercegovačko-neretvanski kanton već mjesecima bilježi značajan broj zaraženih COVID-19. Samo tokom vikenda u kliničkoj bolnici Mostar umrlo je 5 osoba, danas još jedna. Nekoliko puta zdravstveni stručnjaci su tražili od nadležnih u kantonu da proglase stanje prirodne nesreće, no do toga još nije došlo. Epidemiološka situacija na području Hercegovine se usložnjava, kažu ljekari. Stanje prirodne nesreće nakon zahtjeva tamošnjeg štaba krajem avgusta je proglašeno u zapadno-hercegovačkom kantonu, gdje se bilježi povećanje broja oboljelih od koronavirusa. I u hercegovačko-neretvanskom stanje poziva na dodatni oprez. Zadnji podaci govore da je situacija dosta teška. Brojke su visoke i recimo ako imamo sad podatak da u zadnje 4 sedmice imamo 1305 novo oboljeli, a kad pogledamo da od marta smo imali ukupno 2777, to govori koliko je situacija teška. Iz kliničke bolnice Mostar, u okviru koje se nalazi i COVID bolnica u kojoj su smješteni oboljeli iz područja 3 kantona, kažu da je stanje zabrinjavajuće. Ja uistinu nisam pančar, ali smo procijenili da se stvari ne razvijaju dobro. To je jedno veliko opterećenje, puno ljudi pozitivnih, i jednostavno se bojimo eksplozije i onda ćemo se naći u situaciji da više nećemo moći kontrolirati situaciju. Mi smo na kraju lanca, ali kad pukne u nas lanac, neće imati više ko raditi. Krizni štab Ministarstva zdravstva Hercegovačko-neretvanskog kantona predložio je proglašenje stanja prirodne nesreće zbog pogoršanog stanja prouzrokovanog širenjem bolesti COVID-19. Iz vlade pojašnjavaju da je procedura takva da zahtjev treba biti upućen kantonalnoj upravi za civilnu zaštitu i vatrogastvo, a onda, ako bude takva procjena, i dalje na postupanje. Imali potrebe da se takav zahtjev prema vladi uputi, to će prosuditi ljudi u spomenutoj upravi. Mi smo dobili tijekom ovih dana, dakle također i od federalne uprave za civilnu zaštitu i vatrogastvo, to jest od federalnog stožera i ministarstva, dakle, također naputak da županijske uprave, županijski stožeri civilne zaštite prorazmotre, dakle, sagledaju stanje na prostoru svojih županija, kantona i da eventualno na temelju pokazatelja predlože prema vladi donošenje određenih mjera, pa i mjeru proglašenja stanja prirodne nepogode. U Zavodu za javno zdravstvo pozivaju na kažnjavanje svadbenih salona i noćnih klubova koji su, kažu, najveći izvori širenja infekcije. Definitivno sam mišljenja da bi moralo suvesti stanje prirodne nesreće zbog toga jer bi se tad sama vlada, odnosno ljudi koji su na višim funkcijama uključili u ovo sve i imali bi mogućnost da narede, odnosno da nam pomognu da ove mjere koje sada na snazi i provedemo. I na taj način sam ubijeđen da bi u jedno 3 sedmice imali smanjen broj oboljelih. Od mjerodavnih institucija, naročito MUP-a, HN kantona i inspekcijskih službi, zatraženo je provođenje pojačanog nadzora i kažnjavanje onih koji krše donesene mjere preveniranja oboljevanja i zaštite građana. Vatrogasna jedinica u Bihaću sinoć je imala pune ruke posla. U posljednja 24 sata vatrogasci su imali 7 intervencija, odnosno zabilježeno je 7 požara na različitim lokacijama. Gorjela su 4 stambena objekta, 2 šupe sa drvima te jedno privatno terensko vozilo. Građani tvrde da su požare podmetnuli migranti, dok su pripadnici policije ostali suzdržani i nisu potvrdili ove navode. Vlasnici jedne od kuća koje su gorjele, kao i njihove komšije, kažu da su požar podmetnuli migranti. Sumnja se u migrante, zato što su već provaljivali par puta.
tako da i način na koji je zapaljeno. Ima ova bura i vjerovatno su se ili grijali ili nešto i zapalo se. Da, jesam vidjela sam jednu noć oko 10 sati da su ovdje ušla trojica migranata. Međutim, na drugoj lokaciji mještani kažu da nisu vidjeli migrante da ulaze u kuću koja je zapaljena. Mi smo već prije toga primijetili da je nešto smrdilo kao plastika, ali nismo primijetili migrante. Vatrogasci su ugasili sve požare na 7 različitih lokacija u gradu. U 3 od ova 4 porodična objekta su prema izjavama mještana, dakle prenosim njihova dakle, mišljenja, su boravili migranti. Tako da meni to djeluje da ovaj slijed događaja nije bio slučajan. Prema riječima policije počinioci nisu poznati, a na pitanje da li sumnjuju na migrante kažu. U ovom trenutku ja to ne mogu potvrditi, ne mogu ni demantovati. Malo je čudno da bi išli migranti i uradili to sa ove tačke gledišta, međutim ne možemo isključiti ni tu mogućnost. Bez obzira na to da li su sinoćne požare podmetnuli migranti ili druge osobe, sigurnosna situacija zbog migrantske krize u Bihaću odavno je zabrinjavajuća. Vlasti ne čuju vapaje građana i zatvaraju oči pred problemima s kojima se oni svakodnevno suočavaju. 19. oktobra će u rektoratu Sarajevskog univerziteta uz akademsku podršku kolega iz Tuzle biti održana međunarodna naučna konferencija pod nazivom Genocid nad Bošnjacima Srebrenica 1995-2020. Uzroci, razmjere i posljedice. Skup će okupiti oko 70 učesnika iz 12 zemalja svijeta sa zadatkom da domaćoj i međunarodnoj javnosti uputi snažne poruke protiv relativiziranja i negiranja istine o zločinu. Tražit će i poseban društveno-razvojni status Srebrenice koji će porodicama žrtava olakšati egzistenciju te spriječiti kontinuirano kršenje njihovih ljudskih prava. Da Srebrenica ne bude samo mjesto jednogodišnjeg odlaska i obilježavanja, da bude grad i opština koja ima poseban društveno-razvojni status u ovoj državi. Da taj društveno-razvojni status osiguramo i u podršci Evropske unije i njenih fondova, a drugo će biti da se nastave sve društvene aktivnosti, da se spriječi osporavanje i negacija genocida. Poslati poruku zvaničnicima države Bosne i Hercegovine, parlamentima Bosne i Hercegovine, da prvo u Bosni i Hercegovini zauzmemo jasan stav i osudimo genocid i izradimo strategiju podrške tom gradu i tom narodu, preživjelim Srebrničanima. Glavni tužilac pri Međunarodnom rezidualnom mehanizmu za krivične sudove Serž Bramerci i tužiteljica tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordana Tadić razgovarali su o unapređenju rada na predmetima ratnih zločina te pronalaska nestalih osoba. Naglašena je potreba bržeg i efikasnijeg procesuiranja ovakvih predmeta na svim pravosudnim nivoima u našoj zemlji. Tužioci su također iskazali spremnost za nastavak saradnje dviju institucija, pozdravljajući važnost usvajanja državne strategije za rad na predmetima ratnih zločina. Toliko od ekipe Dnevnika 3. Laka vam noć. Sutra umjereno oblačno. U Bosni prolazno može biti pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 4 do 10, negdje do 13. Najviša dnevna između 16 i 22 stepena. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U četvrtak u većem dijelu Bosne će prevladavati sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Sredinom dana se očekuje postepeno na oblačenje u Hercegovini i na jugozapadu Bosne. Temperatura između 5 i 23 stepena. U petak u većem dijelu Bosne umjerena na oblaka. U Hercegovini su povremeno izgledni slabi lokalni pljuskovi. Temperatura između 7 i 25 stepeni. U subotu umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U poslijepodnevnim satima izgledni su povremeni lokalni pljuskovi. Temperatura između 9 i 24 stepena. Biometeorološke prilike će se postepeno popravljati, mada bi povećana na oblaka kod osjetljivih osoba mogla uzrokovati umjerene tegobe u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Sa noćnim satima posvuda će biti ugodnije. Hvala na pažnji i doviđenja.